među ljudima dobrovolja, a sa crkvom pevajte Hristos se rađa, slavite Hristusa, neba sretite ga. Hristos na zemlji, veseli se novorođenču Hrista, pomiluje sve ljude koji ovde žive, raduj se stiče čiste savjesti tvoje božanstvo, nje molim vreme koje se odrediše, ne su ljudi siđu nebesno carstvo tvoje. I oni koji su zajedno samoreći, slave tebe, Otci, Duho Svetim, sada i uvek i u vekova vekova. Amin. Ima neko razine, samo malo da pomogu. Ko ima najgore? Imamo grame samo, imamo grame, Ovaj da su trezni. Osvećuju se ovi banjaci omosvećenom vodom ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Osvećuju se ovi banjaci. Idi. Omosvećenom vodom. Imaj me. Na PDV 2 ćete sve da radite. Thank you.